Seljatin Janova ubijen je sinoć nešto poslije 19 sati u novopazarskom naselju Jalija. Riječ je o vlasniku agencije za prevoz putnika selo Turs, čije sjedište u Prištini, saznaje radiotelevizije Novi Pazar. Jedna osoba je ranjena i javila se ljekarima sa lakšim telesnim povredama. Zbrinuta je na hirurgiji opšte bolnice u Novom Pazaru. Prema riječima nekih očevidaca, ubijen je sedio ispred jednog lokala gdje je došlo do koškanja, a potom se čulo više hitaca. Riječ je o jednoj od prometnijih ulica u gradu. Policije su poznate sve okolnosti i ona traga za počiniocem nakon što ga je identifikovala.